Rukometni klub Borac Center nalazi se u nezavidnoj novčanoj situaciji, s obzirom da dugovanja iznose 2 miliona maraka. Na sinoć održanoj sjednici najviše klubskog tijela bilo je nekoliko prijedloga kako da se izađe iz ove novo nastale situacije. Tako se razmišljalo o prodaji klubskih prostorija sa trofejnom salom, a na kraju je odlučeno da se ide u kreditno zaduženje. U klubu očekuju sastanak sa premijerkom Željkom Cvijanović, prvom čovjekom parlamenta Srpske Nedeljkom Čobrilovićem, kao i sa resornim ministrima Nadom Tešanović i Zoranom Tegeltijom, od kojih očekuju pomoć. Smatramo da kad bi to ostvarili, da bi dosta stvari riješili, finansijskih tih problema, i da bi već kad bi u roku 10 dana stupili u kontakt sa nadležnima, da bi napravili novu skupštinu gdje bi tačno izglasali. Igrači Borac Centrala razumiju u kakvoj se situaciji trenutno klub nalazi, a isto tako su sigurni da će u najskorije vrijeme riješiti finansijski problemi. Prijedlog uprave je konkretan i korektan za neki izlazak iz krize. Mislim da se može riješiti nešto. Tako da mi se nadamo kao igrači, jer to na kraju, rezultat svega smo mi, nadamo se da će klub izvući se iz ovog problema koji je pred nama i da ćemo nastaviti normalno i takmičenje. Na skupštini osvojen novi statut kluba, a istovremeno je dogovoreno da upravni odbor, upravo u skladu sa novim statutom, imenuje Nebojšu Golića i zvanično za direktora Borac Centrala.